idem na poziv libijske vlade, koja je nedavno formirana. Sastaću se sa premijerom Libije Ali Zidanom, zatim i sa ministrom ekonomije, ministrom za međunarodne odnose i ministrom spoljnih poslova. Dakle, posjeta na najvišem mogućem nivou. I to će biti prilika da s jedne strane normalizujemo političke odnose posle perioda stagnacije, jer nakon promjena vlasti u Libiji postojalo je jedno uverenje u tamošnjoj javnosti i kod zvaničnika da je Srbija dugo bila uz i do kraja praktično uz režim Gadafi, i to je uticalo na naše međusobne odnose nakon promjene vlasti u Tripoliju. I s druge strane, još važnije, da pokušamo da obnovimo ekonomske i privredne veze sa tom zemljom. Ja vas podsjećam da duži niz godina je naša građevinska operativa radila u Libiji. Veliki broj naših građevinskih radnika je boravio i radio u toj zemlji. Veliki broj medicinskih radnika. Srećujem se s nekim od tih ljudi koji su ostali i dalje da rade. Imali smo odličnu vojno-ekonomsku saradnju sa tom zemljom. Prema tome, postoji velika šansa, dakle, da razvijamo ekonomske i privredne veze, da povećamo obim robne razmjene i da vidimo koja su to polja gde bi zaista mogli da tu saradnju dodatno unapredimo. Postoji veliki prostor za saradnju u oblasti poljoprivrede i izvoza naših poljoprivrednih proizvoda u tu zemlju. Postoji veliki prostor za povećanje tog obima robne razmjene prema Libiji, i ja očekujem da će ovo biti početak i da naredna poseta treba da rezultira sa odlaskom jedne grupe privrednika, kad definišemo oblasti za koje postoje obostrani interes da se ta saradnja razvije. Na kraju krajeva, privrednici moraju da operacionalizuju ono što na neki način kao dve vlade mi stvorimo osnov da se ta saradnja dalje razvija. Koje će to sve biti oblasti, bit će rezultat tih dogovora koje će privrednici ostvariti.